والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Zar niko da se ne potrudi, niste vi jedini. Mnogo i oni koji su studirali, nisu se osvrtali na ovo. Niti se osvrću na ovo. A kada bi saznao vrijednost toga, jadnio bi da to nauči. Makar proveo i proveo i proveo, ali će naučiti. Nema, braćo, šta se ne može naučiti. Nema šta se ne može naučiti. Nema šta se ne može naučiti, vjerujte mi. Allah ti, ako ti Allah olaša, ako imaš iskren nijet, Allah će ti olaša da zapamtiš i naučiš. Imaš li drugi nijet? Teško. Muči. Tegoba. Neki dan jedan kaže, ovdje kad učimo težbit, nema brata. Pa između ostaloga, malo sam ga ispitivao što smo učili. Koje je ovo pravilo, koje je ovo pravilo? Pa kaže on, danas mi kaže, bilo lakše kopo, šta je radio, čitav dan, je li tako bilo, Ahil Karim, evo bio je on, nego kaže ovo, je li tako bilo, u tom kontekstu. Znanje je teško, ali je slatko. Od znanja korist imaš. Od motike i krampe i budaka, leđa stradaju. A ništa naučio nisi, samo nešto dunjavu ćeš zaraditi. Sa znanjem nećeš propast. A mnogi učenici, braćo moja draga, i danima znali nisu da jedu. Danima nisu znali redu. I kao siromasi otišli sa dunjavuka. Ali su kapital ostavili meni i tebi, ali ga mi nećemo. Jeste čuli za jednoga poslanika ili vjerovjesnika koji, iako mu je Allah Đelešanu dao što je dao, Sulejman imao vlast koju niko nije ima. Vlast koju niko nije imao, ni će imat. Ali jeste čuli da je on bio bahat, da je on jahalice ganjao da budu onaj bolji od konja koji su bili tada kao konji, kao jahalice. Ili da je gradio toliko i toliko što mu ne treba. A najbolji primjer imate u našem vjerovjesniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, koji je primjer svih vjerovjesnika i poslanika. I njegov život kakav je bio i njegovu smrt na čemu ga je zatekla. Ali je ostavio za sebe miraz koji muslimani danas neće.